unutrašnjim alter. Itong unutrašnji malter je gipsani gleteni malter koji se nanosi direktno na itong blokove u debljini od 4 do 10 mm. Pre samog početka malterisanja potrebno je postaviti ugaone profile na svim otvorima. Pomoću ugaonih profila određuje se debljina maltera. Ugrađene ugaone profile potrebno je pravilno postaviti vertikalno i horizontalno. Zatim se nanosi unutrašnji malter mašinski ili ručno. Itong unutrašnji malter nanosi se direktno na itong blokove bez prethodnih premaza ili cementnog šprica. Tokom nanošenja maltera koriste se zaštitne naočare, a neophodno je slediti uputstva i upozorenja proizvođača istaknutih na pakovanju. U uglovima kod prethodnih zidova gde postoji dilataciona fuga popunjenja građevinskom penom, potrebno je u naneseni sloj maltera utopiti ravic mrežicu širine otprilike 30 do 35 cm. Dobro je glettericom utisnuti u naneti malter i preko nje ponovo naneti sloj maltera. Naneti malter zatim je potrebno poravnavati aluminijumskom letvom od ozgo prema gore, a potom u poprečnom smeru još jednom poravnati naneti sloj maltera. Prethodno izmalterisani zid potrebno je očistiti, odnosno ukloniti pošpricani malter, pa nakon što je dovoljno očvrsnuo, pristupa se završnom gletovanju površine. Ako je malter previše suv, može se pošpricati laganim lazom vode i površinu obraditi ravnjanjem sunđerastom ili limenom glettericom. Na prikazani ili opisani način završno se obrađuju i plafonske površine.